Ljubitelji futbala, sportski pozdrav. Evropsko prvenstvo polako se bliži kraju, kvalitet dostiže vrhunac. Još 10 dana je ostalo do kraja Evropskog prvenstva. Ostale su da se odigraju još utakmice četvrtfinala, polufinala i ono veliko finale na Wembleyu 11. jula. Danas komentarišemo ono što se do sada dešavalo na Evropskom prvenstvu, ali i o očekivanjima do kraja Evropskog prvenstva sa čovjekom sa kojim često komentarišem fudbalsku reprezentaciju u Bosni i Hercegovini. Nažalost, ovoga puta to neće biti slučaj. Bakir Tiro je naš današnji gost. Gospodine Tiro, dobrodošli. Hvala. Bolje vas našao. Evo, već rekoh, nećemo komentarisati fudbalsku reprezentaciju u Bosni i Hercegovini, mada bi bilo ugodnije da pričamo, pogotovo u ovoj fazi evropskog prvenstva. Kako stvari stoje, nećemo još zadugo komentarisati naše na velikom takmičenju. I nikad ne mogu zaboraviti rečenicu Safeta Sušića sa jednog od treninga u Guaruži, gdje mi je rekao da će proći puno vremena kad ćemo mi opet nastupiti na nekom evropskom prvenstvu. To je bilo u kontekstu nekih, sad, nakon poraza do Argentine i kritika na njegov račun od strane javnosti. Ispostavilo se da je tako, da je zaista Safet Sušić bio u pravu. Ono što je, nažalost, izvjesno jeste da imamo jako tešku grupu u ovim kvalifikacijama svjetsko prvenstvo i ono što je još izvjesnije je da igramo očajno. Dakle, dvije godine nismo pobjedili, 13 utakmica bez pobjede, tako da ja kao vječni optimista ovaj put zaista nisam optimista. Volio bih da se prevarim, ali teško da ćemo mi ugledati Katar 2022. Nismo na nivou te reprezentacije koje je igrala kvalifikacije 2013. svjetsko prvenstvo 2014. Ali ne mogu da se otmem utisku da na evropskom prvenstvu, evo i na ovom evropskom prvenstvu, su nastupale reprezentacije kojima smo bar po kvalitetu tu negdje. Ne znam. Pa da ne kažem da smo bolji od njih. Tako je. Nemamo mi ekipu ni izbliza ni igrača kakve smo imali prije, ne znam, 5, 6, 7 godina. Međutim, da bi otišli na evropsko prvenstvo, mora prije svega postojati dobra atmosfera. Mora biti u i oko reprezentacije, što mi apsolutno nemamo. Koliko god oni stvari gurale pod tepih, pa i varali javnost određenim izjavama iznutra i iz Saveza, iz reprezentacije, evidentno je jasno svima nama koji pratimo to, pa ja i preko dvije decenije, da to nije to, iz više razloga. Ja ću opet vratiti, to ne krijem. Ševčenko je pun pogodak Ukrajinskog saveza, a vidite šta smo mi uradili sa selektorom. Dakle, znači, koje ime svoju, bilo mi svoju legendu ne poštujemo, damo priliku strancu, ili ne mora to, evo, ne moramo, evo, u prilici je bio sad Sergej Barbarez. Ono što je Andrij Ševčenko u Ukrajini, to je ovdje Sergej Barbarez. Jesmo mogli probati s njim? Da li su se možda malo strasti smirile nakon ovog izbora selektora i nakon nekoliko ovih utakmica koje su odigrane ne baš uspješno? Da li je to imalo naleglo onako polako? Pa nisu, očito, jer jedna za drugom afere i skandali se otkrivaju u našem fudbalu. Dakle, samo završiti, sve je vezano jedno za drugom. Ne možemo mi posmatrati samo reprezentaciju u kontekstu našeg fudbala. Recimo, vidite završnicu premijer lige određene, pa onda i ove izbore koji su utjecali sad u Savezu, bilo i tu previranja politike, svega. Dakle, sve to utječe na klimu u i oko reprezentacije. Nije samo A reprezentacija ono što treba da pratimo. Postoji mlada reprezentacija Bosne i Hercegovine koja je izuzetno važna. Mnoge reprezentacije crpe upravo igrače iz mlade reprezentacije i tako formiraju svoje A timove i dolaze do rezultata. A ta U17 reprezentacija, recimo, eto, kad govorite o tim mlađim selekcijama, se dva puta plasirala na Euro. Nismo baš crpili resurse iz tih reprezentacija? Pa nismo, to nekako iščezne, ali htio sam ovo reći. Dakle, da puno ima i nepotizma prilikom i zapošljavanja izbora u stručne štabove. Mislim, to nigdje na svijetu nema. A sve prolazi, da tako kažem, pod navodnim znacima nekažnjeno, odnosno kažnjeni smo mi koji volimo to i koji godinama pratimo, navijači, odnosno, i sve se reflektuje, ne znam, na reprezentaciju, na kraju krajeva i na nastup naših klubova u evropskim takmičenjima. Dakle, najbolja stvar je tu da smo mi u društvu Andore, San Marina, Malte. Mi smo jedna od 55 članica, mi smo među 20 članica Evropske fudbalske asocijacije koja nikad nije igrala evropsko prvenstvo. A sada su, kao što ste vi rekli, 24 ekipe bile, idealna prilika. Pa eto, pratili smo Makedoniju i Finsku i ranije Latviju. Tu ćemo se zaustaviti. Tu ćemo se zaustaviti. Ajmo malo o ljepšim temama. Evropsko prvenstvo
19 dana takmičenja iza nas, gledali smo zaista neke spektakularne utakmice, gledali smo velika iznenađenja, gledali smo dobar fudbal. Mnogi fudbalski stručnjaci koji su sjedili tu na vašem mjestu su naglašavali da je ovo vjerovatno najkvalitetnije evropsko prvenstvo ikada odigrano do sada. Šta je na vas ostavilo onako poseban utisak do sada? Pa najdraži mi što se navijači vratili. To je zaista ogromna razlika gledati utakmicu sa navijačima i bez njih prije svega. Pa bilo je izvanrednih utakmica. Sama činjenica da je 2,8 golova po utakmici, ne znam, 128 i 123 gola u dosadašnjih 44 utakmice, 7 je ostalo da se odigra. Dakle, izvanredno u prvoj fazi takmičenja, recimo, fascinirala me ona utakmica Njemačke i Holandije, pa smo imali sad u osmini finala izvanredne duele Hrvatske i Španije, dakle, pa onda poslije toga Francuska. Dramu Švicarske i Francuske. Ma, bilo je dobrih utakmica, na prste jedne ruke možete nabrojati. Ja ne znam da sam gledao jednu nezanimljivu, što rezultatski i što igrom. Mislim da je pun pogodak UEFA što su proširili takmičenja 24 reprezentacije, dobili su priliku i manje, uslovno rečeno, manje zemlje, manje fudbalske nacije. Tako mene je obradovalo, recimo, nastup naših prijatelja Makedonaca. Ja sam stvarno za njih navijao i uz malo više hrabrosti i sreće nisu se obrukali, ali mislim da su možda mogli u prve dvije utakmice samo malo su sa prevelikim respektom prema protivnicima, ali odigrali su dobro, a možda su uz malo sreće mogli biti treći. Dakle, pun pogodak je 24 reprezentacije na evropskom prvenstvu. Šta mislite o tome što se prvenstvo prvi put igralo u 11 evropskih gradova, što je onako malo raštrekano? To je pun promašaj po meni, jer ovo stvarno je, ne znam, evo neki dan smo imali određene statistike koliko su samo hrvatska reprezentacija, koliko je letila. Oni su malo krivi i sami, možda, zato što su bazu napravili u Hrvatskoj. Tako je. I u stvari, oni su bili primorani na to nakon što su određeni epidemiološki uslovi u Škotskoj. Pa dobro, možda je bliže bilo negdje u Holandiji ili negdje da napravi, ne znam sad. Moglo je, tako je. Ali ja mislim da se prvenstvo treba igrati u jednoj i eventualno dvije zemlje, da to treba biti malo bliže. Ovaj put je, ok, pandemija je, sve je bilo, od ranije je ova odluka. Pa se to na kraju mijenjalo, pa se nije znalo do zadnjeg. Trebalo je 12, pa sad 11. Mislim da nema potrebe za ovim. Ovo je urađeno zbog 60. godišnjice eura, tako je i neka je, ali mislim da ovaj pilot projekt ne treba dalje da zaživi, odnosno i neće. Jer nek se igra u jednoj ili dvije države, i to u državama koje imaju najbolju infrastrukturu. Dobili smo mi četvrtfinalne parove, o njima ćemo nešto kasnije. Još bi malo da ostanemo na toj grupnoj fazi. Da li postoje neke reprezentacije, postoje, mislim, sigurno, koje su razočarale, a i neke koje su obećavale više u grupnoj fazi, a na kraju završila takmičenje u osmini finala? Pa gledajući prethodne kvalifikacije, odnosno početak, starta kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, mene su, recimo, i odličan igrački kadar, mene su razočarali Turci, recimo, jer samo oni su odigrali očajno te tri utakmice. Oni su možda i po najveće razočarenje. Na kraju krajeva, ono Dansko što se sve dešavalo, oni su stvarno dobro sad izgurali poslije onog šokantnog početka i slučaja sa Eriksenom. Oni su na kraju uhvatili zadnji voz, prošli su, ali hvataju formu. Dobro, o tome ćemo poslije, ali ne znam, mislim da su oni, po meni najveće, recimo, razočarenje dosadašnjeg dijela od koga se moglo očekivati da će proći u drugu fazu, po meni je to Turska. Da. Sjeverne Makedonce smo već spominjali, hajde da komšije Hrvate i njih tradicionalno analiziramo u ovoj emisiji, s kim god komšije su nam i treba to da radimo. Možda nismo imali sreće u žrijebu, možda da su u ovoj osmini finala naletili na nekog drugog da bi mnogo bolje... Da nisu postigli najtreći gol, ja vjerujem da su oni tu negdje u egalu sa današnjom Nizozemskom, da bi na kraju krajeva i Česu prošli njih. Pa zaista... Igrali su na rezultat, ok, ko što i treba, to je sport. Naletili su na Špance, koji nisu opet nešto što su ranije bili, ali evo, odigrali su, dostojanstveno pokazali stvarno karakter, vratili se posle 3-1 na 3-3. Imao je u 96. minuti, 3 minuta, prije primili gol, Kramarić, idealnu šansu da su pogodili, to je fudbal. Meni je žao što su ispali, recimo, ja sam navijao za Sjevernu Makedoniju i za Hrvatsku. Tako, koliko su imali sreće u Rusiji, možda sad nisu. Možda upravo to, ali opet moramo biti pošteni, iskreni i reći da opet ni oni nisu taj tim koji su bili u Rusiji.
Da, imali su i nekih problema i neke čudne stvari su im se dešavale na toj utakmici protiv Španije. Pa mogu li reći, dječje bolesti su preležali? Pa ja ne mogu da vjerujem da je izašao ovaj, da promijeni Kopačka Rebić ili da ovaj Guardiola, ajde on je mlađi pa je pio vodu, jel? Mislim, to je neshvatljivo za jednog igrača koji igra za Milan, jedna od najboljih ekipa na svijetu, mislim, nevjerovatno. Međutim, mislim da ni oni nisu imali atmosferu koja ih je trebala da krasi. Puno je tu bilo osporavanja njihovog kvaliteta, pa i problema tih sa kampom. Pa, dakle, za rezultat na reprezentativnom nivou, mnogo toga treba, ali definitivno je najvažnija atmosfera u i oko reprezentacije. Mi smo se uvjerili s tim najbolje u kvalifikacijama za Brazil i u Brazilu. Da je to jedan najpotrebniji segment. Pa mi smo tada pobjeđivali ekipe koje realno su kvalitetom bolje od nas. Ali smo mi bili našponovani, imali smo taj neki pobjednički mentalitet. To se dogodilo recimo u Makedoniji pa je završila. Bez obzira što ne treba podcjenjivati što su oni iz ovog zadnjeg šašira kroz ovu Ligu nacija, koje je isto tako čudno. Dakle, mi smo ušli u elitnu diviziju A, a UEFA je sistem takmičenja napravila takav da se nagradi neko koje je iz donjeg reda. Tako da tu nema logike, ali ne možemo se mi vaditi sad na UEFA-u. Mi nismo zaslužili da budemo na evropskom prvenstvu zbog svega ranijeg što sam rekao. Tačka. Završnica evropskog prvenstva će se igrati u Londonu, na Wembleyu. A mi ćemo sada, rekli smo već, govorili smo o toj publici koja se vratila na stadione u određenom broju, u određenom postotku, naravno. A mi ćemo sada pogledati jednu zanimljivu priču iz jednog mjesta nadomaka Londona i kako to navijači u ovom gradiću podržavaju svoju reprezentaciju. Engleska reprezentacija je pobijedila tim Njemačke u nokaut fazi jednog takmičenja po prvi put nakon 1966. godine. Slavilo se na Wembleyu u Londonu i širom Engleske. Ipak, jedno malo naselje osjetilo je posebnu čar ove pobjede. Radi se o naselju Kirby u blizini Londona, jugoistočno od engleske prijestolnice. Ovo mjesto karakteristično je po tome što na svakom uglu, terasi, prozoru, balkonu ili na vratima možete vidjeti okačene engleske zastave. To je mali običaj mještana koji pred svako takmičenje naselju motaju u crvenu i bijelu boju. Interesantno je to što se u toku igranja evropskih i svjetskih prvenstava među engleskim mogu primijetiti i zastave drugih zemalja učesnica. Začetnik ove akcije bila je Geraldine Howard koja govori o ovom običaju. Sve je počelo kada sam pred jednu utakmicu Engleske okačila zastavu. Nekoliko osoba iz susjedstva mi se pridružilo. Te smo se složili da nam je potrebno još više zastava. Pitali smo ljude u našem okruženju i oni su bili presretni odlukom. Vremenom je sve postalo naša tradicija. To činimo na svakom fudbalskom takmičenju od 2012. godine. Ovaj simpatičan pokret u gradu Kirby naišao je na pozitivne reakcije širom države te postao prava internet senzacija. Za vrijeme održavanja svjetskog prvenstva 2018. godine svi su čuli za Kirby, a čak su i reprezentativci Tri Lava direktno iz Rusije video pozivom kontaktirali mještane ovog naselja kako bi im se zahvalili na bezuslovnoj podršci. Sa fudbalerima je tom prilikom razgovarao navijač Chris Daus, koji ne krije zadovoljstvo nakon pobjede nad Elfom i samo je jedan od zadovoljnih građana. Sjedio sam i konstantno ponavljao kako ne mogu vjerovati šta smo napravili. Ruke su mi se tresle, istrčao sam iz kuće i počeo vrištati. Bili smo prilično bučni te sam zbog toga ostao bez glasa. Mogu reći samo jedno, fudbal se vraća kući. Presretna sam. Momci su odigrali sjajno i konačno smo pobijedili Njemačku sa kojom imamo tako lošu historiju na turnirima. Moja prognoza je bila da će Azuri osvojiti prvenstvo, ali nakon ove pobjede mislim da možemo otići do samog kraja i podići pehar. Ako osvojimo euro, riješimo se COVID-a i proglasimo to državnim praznikom. Da li se fudbal zaista vraća kući u svoju kolijevku tamo gdje je nastao, saznaćemo vrlo brzo. Prva naredna prepreka za Engleze jeste selekcija Ukrajine, koja ih čeka u četvrtfinalu. Na ovom evropskom prvenstvu nijedan rezultat se ne može predvidjeti, ali jedno je ipak sigurno. U Kirbiju će se i ovu subotu vijoriti državne zastave. Čini mi se da sam jučer rekao, mnoge naše kolege novinari su bili spremni onako da citiraju Linekera. Fudbal je igra koja igra 22 igrača i pobjede na kraju Njemca, ali eto, nije se desilo. Zanimljiva jedna priča iz Engleske. Koliko smo mi uopšte ovdje izgubili tu podršku reprezentaciji? Koliko još uvijek to živo ono što smo imali 2013. godine i kako se je davala podrška reprezentaciji?
Pa najtragičnije u cijeloj priči što sve više je, što je sve manje interesa za utakmice reprezentacije. To bi najbolje pokazalo. Možda je sreća što nema publike u prošloj godini. Pa to bi najbolje pokazalo. Da nije bilo pandemije, to bi se najbolje tada vidjelo. Ja znam ljude koji su zadrti navijači fudbalske reprezentacije kojim je bilo stalo, pa su ovi posljednji, odnosno rezultati u posljednje dvije godine, pa malo i prije toga ovaj način igre i sve to ubili neku njihovu volju za tom nekom euforijom. Za navijaju oni i dalje i ja se uskreno nadam da ćemo uspjeti. A toliko malo nam fali. Recimo, mi smo odigrali sasvim korektnu utakmicu s Francuzima koji su nas opet pobijedili, ja mislim, igrom onoliko koliko im je trebalo na Grbavici, ali nema veze, opet smo bili zadovoljniji, ali boli ta činjenica što mi u zadnje četiri utakmice ne postignemo gol, što ovi koji bi trebali doći na mjesto sutra ovih naših najiskusnijih i najboljih igrača ne pokazuju taj kvalitet da zaslužuju, odnosno da mogu napraviti neki ozbiljniji rezultat u narednom periodu. To su pokazali ove utakmice sa Crnom Gorom i Danskom. Prijateljske, da. Još malo samo da ostanemo na ovoj temi navijača. Odlično je bilo gledati tu atmosferu na Parken stadionu u Kopenhagenu, na Puškaš u Budimpešti. Začuđuje me mali broj navijača na Wembleyu. Pa, zašto to? Evo, pogotovo na Wimbledonu sad gledam 50% je kao kapacitet, a slušao sam jednog kolegu novinara koji kaže sigurno je juče 80% kapacitet bio popunjen. Pa vjerovatno se, možda je to utjecaj pandemije, ja tako ne razmišljam. Možda se ljudi još malo plaše. Mi smo živjeli godinu i pol živimo u nekom strahu, u nekoj fobiji, mislim, od imaginarnog, pod navodnicima, neprijatelja virusa. Mada su oni super vakcinisani, dakle, tamo... AstraZeneca, mahom u Englesku. Tako je, ali evo, dolazi taj novi val, indijski soj, Delta, ali baš sam danas, evo, odio smo opet na pandemiju, slušao da svi ljudi koji su vakcinisani ne treba se boje novih sojeva, stručnjaci tako govori. Vidjet ćete da njih trese euforija, Engleze. Mislim da oni će sami sebi napraviti presiju i da neće uspjeti u ovome što kanja, to je da postanu evropski prvaci. Uvijek oni idu s tom nekom pričom da su najbolji, da se fudbal vraća kući u Kolijevku i onda puknu. A šta je dobro što će biti 60.000 gledalaca, će biti dozvoljeno u završnici. I ako prođu dalje, eto, to može biti njihova šansa. U drugom dijelu emisije pričamo o onome što nas očekuje do kraja evropskog prvenstva u fudbalu. To su utakmice četvrtfinala, pa onda ćemo gledati malo taj kostur kako bi moglo sve izgledati u polufinalu i finalu. Prvo gledamo parove četvrtfinala. Sutra u 18 časova u Sankt Peterburgu igraju Švicarska i Španija. 3 sata kasnije na Allianz Areni u Minhenu snage će odmjeriti Belgija i Italija. Mislim da je to derbi ove runde takmičenja. U subotu 18 časova u Baku. Čudno izgleda, četvrtfinale Češka, Danska u Baku. Nekako ne liči, rekao sam to i juče. I u Rimu u subotu u 21 čas igraju Ukrajina i Engleska. Da malo prokomentarišemo ove parove četvrtfinala. Eto, to je ono što nam je ostalo, to je ono što je poslastica Švicarska, Španija. Vjerujem da će pa bar 90% Bosanaca i Hercegovaca navijati za Švicarsku iz mnogo razloga. Tu je Vladimir Petković kao selektor, rođeni iz Sarajlija, tu je Seferović iz Sanskog mosta, tu je Gavranović iz Gradačica, ako se ne vara. Ja hoću zbog Petkovića, zbog ove dvojice što igraju za zemlju, drugu, a imali su priliku, barem Seferović da nastupa za BiH, pa je odabrao Švicarsku, što se ne može reći za Izeta Hajrovića koji je imao pritisak izuzetan Švicarske, a opak je odabrao BiH, a obojica su rođena u Švicarsku. Moj sportski heroj je Izet Hajrović, a ne Seferović. A zbog Vladimira Petkovića koji je zaista ponos ovog grada i koji je jedan veliki gospodin izvanredan trener, iskreno se nadam da kad se malo stvari poslože i spuste te tenzije u fudbalskom savezu i ako dođu normalnija vremena da će se vrlo brzo pregovarati s njim dok je još u najboljim trenerskim godinama, a ne da dobijamo njega kao što smo dobili Bajevića na zalasku karijere. I da ga samo onako istrošimo. Tako je, da će on jednog dana povesti ovu reprezentaciju našu u bolja vremena. Dakle, zbog Vladimira Petkovića, navijač za Švicarsku, mada napravili jesu senzaciju, izbacili svjetske prvake, ali prednost je tu u Španiji, koja je u zadnje dvije utakmice 10 golova dala, najefikasniji su na prvenstvu i oni jednostavno polako dižu svoju formu. Da li će oni možda nju tempirati da idu do kraja,
a dobit ćemo odgovor u petak da ukoliko budu dominant, odnosno ako prođu Švicarsku, otvara se i njima put bez obzira što će imati jakog protivnika u polufinalu. Taj meč će biti odigran u Rusiji, u Sankt Peterburgu. Hajde da pogledamo kratku priču o stadionu na kojem će biti odigran prvi meč četvrtfinala. Stadion Sankt Peterburg otvoren je 2017. godine. Kapacitet stadiona je 61.000 sjedećih mjesta, a na mečevima ovogodišnjeg eura usred COVID protokola prisustvovalo je nešto više od 30.000 gledalaca. Stadion Sankt Peterburg ugostio je 6 utakmica grupne faze, a bit će i stadion koji će ugostiti prvu utakmicu četvrtfinala između Španije i Švicarske koja se igra 2. jula. Ovaj stadion dom je ruskog Zenita iz Sankt Peterburga. Izgrađen na mjestu bivšeg Zenitovog stadiona Kirov po cijeni od preko milijardu američkih dolara. Vjeruje se da je najskuplji fudbalski stadion na planeti i završen je 8 godina kasnije nego planirano, iznoseći vrtoglavih 548% više od prvobitnog budžeta. Dizajnirao ga je japanski arhitekt Akišo Kurokawa, koji je zamišljao da izgleda poput svemirskog broda i da projekat bude opisan kao prestižni stadion kojeg karakterišu simbolički jarboli koji krase svoj gigantski ravni krov. Kao jedna od lokacija za svjetsko prvenstvo 2018. godine, bio je domaćin utakmice za 3. mjesto u kojoj je Belgija pobijedila Englesku. Smješten 9 km od centra Sankt Peterburga, navijačima koji dolaze na stadion se savjetuje da krenu prema stadionu mnogo prije početka. Najbliža metro stanica udaljena je oko 2 km. U blizini stadiona je nekoliko različitih roller coastera na kojima je navijačima zagarantovana dobra zabava u periodu do početka utakmice. Eto tako, dakle, izgleda ovaj supermoderni stadion u Rusiji na kojem će biti odigrana prva utakmica četvrtfinala. Mi ćemo krenuti dalje sa par četvrtfinalnim parovima. Jedan italijanski novinar je napisao, čitao sam to jutros, previše subjektivno mislim, ali hajde, nek bude. Finale prije finala, Belgija-Italija, drugi četvrtfinalni par. Pa igraju Italijani odlično. Zadnjih koliko su utakmica, već i bez poraza. I poslije onog tiksa, kad se nisu plasirali na jedno veliko takmičenje, oni su uhvatili ritam i dobri su. Belgija je dobro igrala u grupnu fazu i Belgija je prva na FIFA-inoj rang listi. Međutim, upravo posljednja, neposredno prije ulazak u studio, informacija je da će Chiellini biti spreman za utakmicu, što mislim da može biti ključ da zaustave Lukakua koji donosi gore prevagu, gradi se, odlaže lopte, dakle on je podrška za ove igrače iz drugog plana i Belgijanci dosta igru na taj način baziraju, mada mislim oni imaju top su klasa. Ukoliko Italijani uspiju zaustaviti gore Lukakua... A upitno je da će igrati Tazari, De Bruyne, opet je to veliki hendikep. Tako je, ali oni imaju, opet vidite, imaju veliki fond igrača da ima ovaj brat od Azar koji briljira. Tako je. Dakle, Belgija je jedna odlična, ima Carrasco, imaju odličnu ekipu. Međutim, mislim da je ključ ukoliko oni zaustave Lukakua koji gore pravi višak u napadu, koji veže štopere na sebe. Dakle, ja mislim da Italija je blagi favorit u toj utakmici, bez obzira što je Belgija odigrala do sada veoma dobro na turniru. Lukaku igra u Interu, svi znamo. Sudarao se on sa defanzivcima tim italijanskim. Pa da, Chiellini, jel tako, ako bude igrao, bit će tu duela. Mislim, i ako ne bude igrao, Italijani imaju rješenja na tim pozicijama. Međutim, i za njega sigurno možda i utakmica života, barem što se tiče reprezentativne karijere. Hajde, evo, spominjemo napadače. Ko je za vas najbolji napadač do sada na evropskom prvenstvu? Ja ću čitati, pa ne samo na evropskom prvenstvu, ko igra najbolji fudbal, ko je onako prilagodljiv svojoj reprezentaciji. Za sada Cristiano Ronaldo 5 golova ispao sa takmičenja, Benzema 4 ispao sa takmičenja, Forsberg Emil Švedska 4 ispao sa takmičenja, Šik 4 gola, Čeh još uvijek je tu, Lewandowski 3 ispao, Lukaku 3 još uvijek tu, Seferović 3 još uvijek tu i Sterling 3 još uvijek je moguće da postigne neki. Ako je taj italijanski novinar bio subjektivan, imam pravo i ja. Za mene je najbolji na svijetu Edin Džeko, napadač. Pošteno i to. Valjda će on nas citirati kao što sam ja njega. Mislim da Šik, Čeh je ostavio zaista dobar dojam, pogotovo onim spektakularnim golom u grupnoj fazi. Sa centra, da. I Šveđan je odigrao. Oni su kandidati sigurno za
najboljeg strijelca turnira. Mislim, Ronaldo je dao 5, oni po 4. Ja vjerujem da Ronaldo sad svim srcem navija da oni ispadnu. Da niko ispadu, više ne daje gol. Da niko ne. Šalu na stranu. Ne, njih dvojica su pomenuli. Što se tiče evropskog prvenstva, odradili ovaj veliki posao kao napadač. I svakako će biti u izlogu. U izlogu su već. Tako je, naravno, ne možemo mi zaobići. Lukaku, pa i Benzema jesu ispali Francuzi, ali Benzema imao jedan veoma uspješan povratak u nacionalni tim nakon 5-6 godina. To su i navijači, rekli. Razočarao je Mbappe. Mbappe, da, nije postigao gol, čak je taj odlučujući penal nije realizovao. Penal se može se desiti svima da promaši, ali nije igrao na onom nivou na kojem on može igrati. Evo, danas je bila čak jedna vijest da je otišao na odmor 15-dnevni i da je poručio vlasnicima da nakon 2022. neće ostati u Parizu, ali vidjet ćemo. Češka-Danska u Baku, već sam rekao, čudno, sve čudno tu za četvrtfinale evropskog prvenstva. Pa jest, mislim. Koliko god su kritikovali, da, i to je malo čudno, recimo Njemačka i Budimpešta i Minhen su bili domaćini ove grupne faze u kojoj su igrali Mađari i Njemci. Postavlja se pitanje zašto je UEFA baš dala Njemcima prednost da sve tri utakmice igraju kući. Zašto Mađari nisu mogli igrati sve tri utakmice kući. Ali to je kao i u policiji u životu, u poretku tom nekom evropskom, zna se ko je gazda i ko je prvi 5-6, tako je, nacija. Pa čudno je da igraju tamo u Baku. Mislim, nažalost, neće biti toliko ni publike, jer daleko je i jednima i drugima. Domaća publika sigurno neće napraviti atmosferu koja bi se mogla napraviti, ne znam, ovamo u zapadnoj Evropi. Pa, biće neizvjesna utakmica, mada bi ja volio zbog svega što su Danci prošli da oni prođu dalje. Ajmo i za kraj, Ukrajina, Engleska, mogu li Ukrajinci kreirati neku senzaciju? Jedva su prošli grupu, pa su u 121. minuti dali gol Šveđanima da idu i u četvrtfinale. E, mogu li sad napraviti onaj šlag na tortu, savladati jednog favorita i u polufinale ući? U toj utakmici mislim da su Englezi i njihova nadobudnost i prepotencija najveći protivnici sami sebi. Dakle, i ova euforija koja se stvara, realno jesu favoriti i kvalitetni i favoriti, ali nije Ukrajina uopšte loša reprezentacija i nju se ne smije otpisati. Dakle, predvođeni su svojom legendom, imaju izvanrednu atmosferu, imaju strašne igrače, pogotovo prema naprijed. Zaista, Jarmolenko, Jeremčuk, Malinovski iz Atalante. Tako je. Jedna dobra ekipa i možda na nekim, vjerovatno će oni malo pustiti Englezima tu dominaciju naprijed, pokušati po bokovima ili iz kontranapada. Ukoliko se uspiju odbraniti, proći onaj prvi pritisak da ne prime gol, ko zna u kojem utakmica može otići smjeru, ali Ukrajina nije bez šansi. Evo. Englezima će biti ovo jedina utakmica, ukoliko odu do kraja evropskog prvenstva, da neće igrati u Londonu na Wembley. I to im je dodatni pritisak, jer oni sebe već vide u finalu ako prođu, jer su domaćni na Wembley. Tako je, pred 60.000 gledalaca, već se priča. Oni su, istina, u lakšem kosturu, ali ne znači ništa. Mislim, ko kaže da je Švicarska bolja reprezentacija od Danske. Ukrajina, dakle, ako pobjedi ide u London, to smo juče iz Ivo Švakić ja onako konstatovali, a i Englezi ako pobjede, ili pobjedili, ne pobjedili, oni idu u London svakako, Brasil. Hajde da napravimo malu igru na kraju, da napravimo tu križaljku. Dakle, Španija ili Švicarska? Španija. Belgija, Italija? Italija. Dakle, polufinale prvo Španija, Italija. Ovdje Češka, Danska? Danska. Danska, Ukrajina, Engleska? Nemoj po željama, nego po onako. Ukrajina. Dakle, dobro. Španija, Italija, onda polufinale. Imamo 6. jula. Dalje ide. Pa to je sad. Mislim, i ovo je fikcija što smo pričali. Pa da, hajde, dobro. Ajde, pravi. Italija, a vamo Ukrajina. Ukrajina, Danska. Pa evo Danska. Danska. Dakle, finale Italija, Danska. Da li će Danci ponoviti 1992. kada su slučajno došli ili na Apenine stiže PHS? Forza Azzurri. Dakle, idemo. Titula evropskog prvaka. Stiže u Italiju, kaže moj kolega Bakir Tiro. Bakire, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu što si pristao kao i uvijek da govoriš za ovo kanal. Hvala. A bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Euro. Sutra, dakle, počinju četvrtfinalni mečevi. U 18 časova igraju Švicarska i Španija. Mi smo opet sa vama tu 2 sata prije toga, 16 časova i 20 minuta. A moj gost je Vlatko Glavaš. Budite sa nama. Sportski pozdrav.